Bombaš samoubica koji je u Gaziantepu gradu na jugoistoku Turske ubio najmanje 50 osoba je maloljetnik. Predsjednik Turske za napad optužio ISIL. U Sarajevu zapaljena prostorija unutar pravoslavne crkve Preobraženja Gospodnjeg, istraga u toku. Na lokalitetu Koričanskih stijena obilježena 24. godišnjica stradanja više od 200 muškaraca nesrpske nacionalnosti iz Prijedora i okoline. Pratite treći dnevnik federalne televizije. Bombaš samoubica koji je sinoć u jugoistočnom turskom gradu Gaziantepu ubio najmanje 50 osoba na proslavi vjenčanja je dijete uzrasta između 12 i 14 godina. Izjavio je to turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan koji je kazao i da je za napad okarakterisan kao teroristički, vjerovatno odgovoran ISIL. Osude napada stižu iz cijelog svijeta. Samoubilački bombaški napad dogodio se kada je velika grupa ljudi sa proslave vjenčanja krenula da slavi na ulicama Gaziantepa, većinski kurdskog grada na jugoistoku Turske u blizini sirijske granice. Žrtve i svjedoci govore o razmjerama tragedije. Potrčali smo ka mjestu eksplozije. Na tlu, u krugu od stotinjak metara, bilo je mnogo tijela. Skoro svi su ležali u krvi, ljudi su bili bez ruku i bez drugih dijelova tijela. Turski predsjednik optužio je ISIL za napad okarakteriziran kao teroristički koji je, kako je rekao, izveo maloljetnik. Bombaš samoubica dobi između 12 i 14 godina je ili sam detonirao eksplozivnu napravu ili je detonirana daljinski. Od 94 ranjene osobe, njih 69 je hospitalizirano, od kojih je 17 u kritičnom stanju. Vjerujemo da je 51 osoba ubijena. Osude napada stižu iz cijelog svijeta, dok je Papa Franjo pozvao na molitvu za žrtve. Najmanje 20 osoba je ubijeno kada su bombaši samoubice detonirali dva automobila bombe u sjedištu lokalne uprave u regiji Puntland u Somaliji. Stanovnici grada Galkayo su potvrdili da su u kratkom razmaku čuli dvije glasne eksplozije, nakon čega je uslijedila teška paljba. Cilj militanata je bio da nam nanesu što je moguće više štete. Ima mrtvih i ranjenih i na našoj strani, ali napadači su gore prošli. Odgovornost za napad preuzela je grupa Eš-Šabab. Analitičari smatraju da je možda riječ o osveti za hapšenje petorice njihovih članova u Galkayu prošle sedmice. Najmanje 42 osobe poginule su u Jemenu u protekla 24 sata u sukobima između provladinih snaga i šiitskih pobunjenika. Portparol provladinih jemenskih snaga saopćio je da se u regiji istočno od Sane vode žestoke borbe, te da provladine snage nastavljaju operaciju s ciljem oslobađanja prijestolnice koju već dvije godine kontroliraju pobunjenici. Slični sukobi vode se i u blizini grada Taiza. Kako nezvanično saznajemo, Adem Karamuja danas se predao MUP-u Zeničko-Dobojskog kantona. Bio je u bijegu od incidenta zbog lokalnog vodovoda u selu Ošve kod Maglaja i za njim je bila raspisana potraga zbog sumnje da je počinio krivična djela, ugrožavanje bezbjednosti, izazivanje opšte opasnosti i zagađivanje vode za piće. Karamuja je priveden u službene prostorije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, a sutra će biti predat kantonalnom tužilaštvu Zenica. Podsjećamo, ranije je hapšen u okviru akcije Damask 2014. godine. Tužilaštvo BiH protiv njega i još 11 osoba podiglo je optužnicu zbog sumnje da su kao članovi organizovane terorističke grupe učestvovali u oružanim sukobima na području Sirije i Iraka. U utorak će biti održana sjednica Savjeta za provođenje mira. Razmatraće se odluka Narodne skupštine Republike Srpske, kojom je za 25. septembar zakazan referendum o 9. januaru kao danu RS-a. Inače, pitanje održavanja referenduma postao je novi kamen spoticanja na političkoj sceni naše zemlje. Iz OHR-a je već ranije saopćeno da je referendum protiv Dejtonskog mirovnog sporazuma i da se njime Republika Srpska zapravo gura u izolaciju. Kako je najavio visoki predstavnik u našoj zemlji, i sutra će biti održani sastanci sa nekim članicama PIK-a, a zvanična sjednica bit će održana u utorak. Sa članicama PIK-a, sa nekima imamo sastanke. Neki su tražili i da se pripremi dogovor taj utorak i onda ćemo vidjeti šta će biti utorak. Zakazivanje referenduma izazvalo je burne reakcije i postao je novi kamen spoticanja na političkoj sceni naše zemlje. Da bi dobro bilo da kolega Bakir zove kolegu Milorada i da sjednu, da se to riješi. Reagirala je i opozicija. Naime, lider SDP-a izrazio je zabrinutost da priča o referendumu nije samo predizborna kampanja. Nećemo biti žirant nikome, a najmanje Bakiru Izetbegoviću,
i stranki demokratske akcije. Ove sedmice trebale bi biti održane i sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kao i Vlade Federacije, na kojim se očekuje usvajanje mehanizma koordinacije nakon što je to uradila Vlada Republike Srpske. Oko mehanizma koordinacije koplja su se lomila od početka godine, kada je objelodanjeno da je usvojen na tajnoj i hitnoj sjednici Vijeća ministara. Tekst mehanizma koordinacije konačni i zajednički produkt svih nivova vlasti u Bosni i Hercegovini, da ne postoji niti pobjednik, niti poraženi. Tada se protivila vlast u RS-u pod isprikom da su izostavljeni iz odlučivanja. Dogovor oko mehanizma koordinacije postignut je na sastanku lidera SDA i SNSD-a Izetbegovića i Dodika u istočnom Sarajevu, a potom burna reakcija lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića da su kantoni izbačeni iz odlučivanja o mehanizmu koordinacije. Da se politički problemi nižu jedan za drugim potvrdio je nedavno lider HDZ-a, kazavši da ni na državnom ni na federalnom nivou nema parlamentarne većine. Očigledno je da su na svim nivoima nesuglasice. Hoće li one biti riješene, trebalo bi biti jasnije u utorak, kada je najavljen sastanak lidera SDA, SBB-a i HDZ-a, Bakira Izetbegovića, Fahrudina Radončića i Dragana Čovića. U posjeti našoj zemlji boravi premijerka Škotske Nicole Sturgeon. U Sarajevu se sastala sa predsjedavajućim vijećem ministara BiH Denisom Zizićem. Premijerka Sturgeon nakon Sarajeva posjetila je Srebrenicu i memorijalni centar u Potočarima te odala počast žrtvama genocida. Istakla je da je važno pokazati da su žrtve i 21 godinu nakon genocida u mislima i srcima stanovnika Škotske. Duboko sam dirnuta mojom današnjom posjetom. Genocid koji se ovdje dogodio ne smije se zaboraviti i majke Srebrenice zaslužuju pravdu i mir, a svi se trebaju zalagati za očuvanje mira i pomirenja. Zapaljena je prostorija unutar pravoslavne crkve Preobraženja Gospodnjeg u sarajevskom naselju Pofalići. Brzom intervencijom vatrogasaca požar je ugašen. Iz MUP-a kantona Sarajevo kažu da je sudski vještak zaključio da je do požara došlo upotrebom otvorenog plamena. Istraga je u toku, a policijski službenici rade na otkrivanju počinilaca. Prilikom pripreme za nedjeljnu liturgiju paroh Dolački primijetio je dim unutar crkve te odmah pozvao policiju i vatrogasce. Požar je dolazio iz Ostave, ubrzo smo reagovali, pozvali policiju, vatrogasce. Vatra je ugašena, napravljena je istraga i očekujemo izvještaje po tom pitanju. U MUP-u kantona Sarajevo ističu da je požar odmah lokaliziran, da nije bilo žrtava i da radi na što bržem otkrivanju počinilaca. Tokom vršenja uviđaja, sudski vještak za protupožarnu zaštitu došao je do zaključka da je do požara najvjerojatnije došlo upotrebom otvorenog plamena. Naši policijski službenici rade na rasvjetljavanju svih činjenica koje su dovele do ovog požara te identifikacije i pronalasku izvršioca. Paroh ističe i ranije neprijatne situacije s kojima su se suočavali dok u MUP-u kantona Sarajevo trebaju analizirati i video materijal sa nadzornih kamera. Koliko mi je poznato, slabo šta je od toga istraženo. Iz tog razloga postavljene su i policijske kamere prije neki 3-4 godine, ne znam tačno. Ja dok ne vidim snimak ne mogu vam o tome govoriti, tako da to su operativni podaci. Istražnim radnjama bit će utvrđeno pod kojim okolnostima i ko je počinilac, a u MUP-u kantona Sarajevo nadaju se što bržim rasvjetljavanju ovog slučaja. Na lokalitetu Koričanskih stijena obilježena je 24. godišnjica stradanja više od 200 muškaraca nesrpske nacionalnosti iz Prijedora i okoline. Pripadnici interventnog voda Prijedorske policije, kojim je zapovjedao Darko Mrđa, izdvojili su ih iz konvoja i strijeljali nad liticom rijeke Ilomska. Darko Mrđa je pred Haškim tribunalom osuđen na 17 godina zatvora i nakon odsluženih 2/3 kazne pušten je na slobodu. Posmrtni ostaci većine ubijenih još nisu pronađeni. Bacanjem niz liticu preko 200 ruža, koje simboliziraju nevino izgubljene živote, preživjeli porodice stradalih te brojni okupljeni, prisjetili su se ubijenih 21. augusta ratne 1992. godine. U konvoju se nalazio i Sabahudin Garibović, kojeg su, kaže, sekunde dijele od sigurne smrti. Rekli da idemo za razmjenu, da iziđemo iz autobusa, da će sve stvari doći za nama. Ja nisam izišao, eto, igramo slučaja nas 22, vojno sposobna smo na kraju došli u Travnik. Porodice žrtava godinama bezuspješno tragaju za posmrtnim ostacima najbližih. Za 24 godine Hasan je od svog oca pronašao samo zub, a iz Crvenog križa su tek nakon intervencija švicarske vlade ponovo otvorili njegov slučaj jer je on za njih već ukopan. Kad sam došao do osobe koja je potpisala, kaže vaš otac je ukopan na šehidskim mezarlucima u Kozarcu. Ja sam tad bio na toj dženazi, moj otac
nije ukopan. Molila bi kogod zna da je igde da ima grobnicu da se otkopa, da ja imam bijeli nišan da ga mogu zagrliti. Za zločine počinjene na Koričanskim stijenama izrečeno je više od 200 godina zatvora, među kojima i Darko Mrđa, kojeg je Haški sud osudio na 17 godina zatvora i koji je nakon odslužene 2/3 kazne pušten na slobodu. Danas komšija komšu udari šamarom pa dobije godinu dana zatvora. Na ovom lokalitetu je strijeljano 200 ljudi, njih 11 je dobilo 200 godina zatvora. U straženje istine, članovi porodica ubijenih, ali ostali okupljeni žele vjerovat kako će uspjeti pronaći posmrtne ostatke najbližih i konačno smiriti duše. U nastavku sportske aktuelnosti. Večeras će se svečanom ceremonijom završiti 31. ljetne olimpijske igre u Rio de Janeiro. Predstavnici SAD-a su najuspješnija nacija, a njihovi košarkaši su pobjedom protiv Srbije 96:66 osvojili zlato. Španjolska je savladala Australiju i došla do bronce. Na rukometnom turniru senzacija. Selekcija Danske je bila bolja od Francuske 28:26 i osvojila svoje prvo olimpijsko zlato. Treći su rukometaši Njemačke koji su porazili Poljsku. Domaći navijači slave odbojkaše koji su dominantnom predstavom porazili Italijane 3:0 i osvojili najsjajnije odličje. Brončani su odbojkaši SAD-a koji su bili bolji od Rusije. A odigrane su dvije današnje utakmice 6. kola nogometne BH Telekom Premier Lige BiH. Radnik je u gostima pobjedio Vitez 4:1, dok je Široki Brijeg porazio Krupu 3:1. Jučer su postignuti ovi rezultati. Željezničar Zrinski 0:1, Olimpik Mladost 2:3 i Sloboda Čelik 2:0. Kolo će kompletirati sutra Sarajevo i Metalege. Na tablici Sloboda i Zrinski imaju po 13 bodova, Mladost ima 10. Na začelju su Metalege i Olimpik sa 3 boda. Jajca je ovog vikenda bio izuzetan domaćin 15. državnom prvenstvu u kajaku i kanuu na mirnim vodama. Nakon dvodnevnog natjecanja u svim kategorijama na 200, 500 i 1000 metara u svim kategorijama proglašeni su najbolji. Prvak države za 2016. godinu je Haris Suljić iz kajak kanu kluba Brčko i ovo mu je 13. titula zaredom. Državno prvenstvo u organizaciji Kajakaškog saveza na Plivskom jezeru na domak Jajca praktično je kruna jednogodišnjeg rada klubova koji su na prvenstvo stigli sa takmičarkama i takmičarima u svim kategorijama od najmlađih do seniora. Na ovom 15. državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine u kajaku kanu na mirnim vodama prijavljeno je 9 ekipa sa 200 takmičara. Na Plivskom jezeru, kojim zbog izuzetnih uvjeta i danas treniraju brojne reprezentacije pri odlaska na prestižna evropska i svjetska takmičenja, danas su bosansko-hercegovački takmičari odmjeravali snage. No i oni najbolji, poput višestrukog evropskog prvaka Savića, kažu da se tek ovdje vidi kvalitet. Iskreno, obično kažu da je divlja voda teža za veslati, samim tim što je ono teško izboriti se sa brzatima, ali na ovom jezeru je stvarno veliki problem zato što je gusta voda, tako da možda čak da je ovo i teže od divlje vode. Nažalost, bez obzira na izuzetnu organizaciju ali i trud domaćina, prvenstvo nije baš izazvalo veliko zanimanje stanovnika Kraljevskog grada. Nestabilne vremenske prilike očekuju se u većem dijelu naše zemlje. Detaljnije u nastavku. Sutra pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Poslije podne prestanak padavina i postepeno razvedravanje u Krajini i u Hercegovini. Vjetar će biti slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 11 do 17, na jugu od 20 do 24, najviša dnevna od 18 do 24, na jugu naše zemlje i do 32 stepena. U Sarajevu sunčano uz umjeren razvoj oblaka. U poslijepodnevnim satima su mogući lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura oko 15, dnevna oko 19 stepeni. Za naredna tri dana meteorolozi u našoj zemlji najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura će dostizati 32 stepena. U većem dijelu naše zemlje se očekuju nepovoljne biometeorološke prilike. Ovi uslovi mogu kod meteoropata i hroničnih bolesnika uzrokovati nervozu, slabije raspoloženje ili druge manje poteškoće uzrokovane vremenom. Gledali ste vremensku prognozu. Ugodna noć! Toliko od dežurne ekipe 3. dnevnika. Hvala na pažnji.